Vijećnici gradskog vijeća Tuzla usvojili su nacrt regulacionog plana prostorne cjeline Stara kasarna kampus Univerziteta u Tuzli. Kreiranjem ovakvog plana prije svega, studentima se žele osigurati što bolji uslovi za učenje. Inače, regulacioni plan se radi u cilju donošenja provedbene planske dokumentacije za izgradnju objekata i sadržaja za planiranu namjenu i izgradnju saobraćajne, komunalne i energetske infrastrukture, uzimajući u razmatranje i analizu zatečenog stanja prostora. Radi se dakle o jednoj lijepoj cjelini koja će omogućiti dalji razvoj grada kad se sam kampus bude, kad bude gotov. Ovo je svakako, ovaj regulacioni plan, odnosno kampus, iziskuje mnogo finansijskih sredstava, ali evo u narednom periodu će se sve dati od sebe da se to i realizuje. Ono što je posebno značajno za ovaj kampus je da će on imati jedan društveni sadržaj, da će imati jednu razvijenu infrastrukturu u vidu i cesta i bazena i svi sadržaja koji jedan univerzitetski studentski kampus treba da ima. Na sjednici gradskog vijeća postavilo se i pitanje vlasničkih odnosa kampusa Univerziteta u Tuzli. Klinički centar Tuzla potražuje već od 2006. godine pravo na svoju psihijatrijsku kliniku koja bi trebala da bude upisana kao vlasništvo Univerzitetskog kliničkog centra i zemljište. Međutim, do danas mi to nismo uspjeli realizirati iz razloga jer je to vodi se kao vojna imovina, neperspektivna vojna imovina. Ista ta parcela koja je planirana za kampus je pod istim tim navodima vodi se kao neperspektivna vojna parcela i iz tog razloga je bilo samo težište da se to uskladi, mada smo kasnije dobili informaciju da je univerzitet već uknjižen kao vlasnik. Vijećnici u Tuzli prihvatili su i odluku o prodaji nekretnina u vlasništvu grada Tuzle. Neposrednom pogodbom radi rekonstrukcije, dogradnje i nadogradnje zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Što se tiče ove odluke o prodaji nekretnine u vlasništvu grada Tuzle radi rekonstrukcije i dogradnje i nadogradnje zgrade vlade Tuzlanskog kantona, grad ima obavezu obzirom da ima jedan dio učešća u ovoj zgradi, tako da su oni u skladu sa ovim pravnim propisima i donijeli ovu odluku o prodaji nekretnine, a tu je sve u dogovoru sa kantonalnim i ministarstvom i vladom. Između ostaloga, vijećnici su donijeli i odluku o zakupu stanova u vlasništvu grada i stanova na koje grad ima pravo raspolaganja. Utvrđeno je da prednost pri dobijanju ovih stanova imaju ratni vojni invalidi, demobilisani borci, civilne žrtve rata, osobe sa invaliditetom i žene koje su žrtve nasilja.